Poštovani gledalci, pratite Hroniku televizije Priboj. Na samom početku, kao i uvek, sledi pregled najvažnijih vesti. Prijepoljski veštinci usvojili nacrt odluke o dodeli jednokratne pomoći porodiljama sa prebivalištem na teritoriji opštine, kojom je jednokratna pomoć sa 20.000 povećana na 45.000 dinara. Kako bi što pre dobili subvencije, nakon predaje zahteva za podsticaje, poljoprivrednici redovno moraju proveravati svoje e-sanduče na portalu e-uprave kako bi prihvatali rešenja koja tek tada postaju punosnažna, što onda omogućava isplatu sredstava. U cilju podrške osobama sa smetnjama u razvoju, humanitarna organizacija Divovi Zlatara i Beogradsko udruženje Naša kuća planiraju realizaciju projekta kroz koji će osobe sa smetnjama i u ovoj sredini biti uključene u jedan vid socijalnog preduzetništva. Na okružnoj smotri recitatora u Kocjeriću, učenica iz Priboja Vera Maglov osvojila 3. mesto. U četvrtak 18. aprila sa početkom u 20 sati u bioskopu Doma kulture u Priboju biće prikazan film Sunce mamino, topla i melanholična ljubavna komedija. U subotu u Priboju fudbaleri FAP-a dočekuju Tutin, odbojkašice završavaju prvenstvo utakmicom sa Crnokosom, a karatisti FAP-a za vikend učestvuju na dva takmičenja. Za vikend sunčano i toplo, od utorka postepena promena vremena. Najprestižnije i najglamuroznije sale za proslave u regionu. Svečane sale Hotela Terme 36.6 u Priboju. Za mladence gratis predsednički apartman. Rezervacije 069-173-1696. Neka vaša životna mašta postane stvarnost. Hotel Terme 36.6. Super ponuda u Voli marketima od 1. do 15. aprila. Vital Stoni margarin 250 grama 74,99. Maslac 949,99 dinara po kilogramu. Voćne kapi breskva 2 litra 129,99. Na danas održanoj sednici opštinskog veća opštine Prijepolje usvojen je nacrt odluke kojom je jednokratna pomoć porodiljama sa 20.000 uvećana na 45.000 dinara. Takođe, usvojeni su izveštaji o radu ustanova koje se finansiraju iz budžeta. Pored toga što je jednokratna pomoć porodiljama sa 20.000 uvećana na 45.000 dinara, novina je da će od 2025. godine svako prvorođeno dete u Prijepolju dobijati iznos u visini prosečne neto zarade od oko 70.000 dinara. Ovo je možda najbitnija odluka u svim ovim odlukama koje će ići na Skupštinu opštine Prijepolje. Ova odluka predviđa ono što smo negdje najavljivali, da će se iznos porodiljama povećati. Taj iznos će važiti od 1.1.2024. godine i u narednom periodu. Taj iznos će biti 45.000 dinara. Do sada je bio minimalan iznos, kada pogledam ostale opštine, od 20.000 dinara. Mislim da je to stvarno mali iznos. I još jedna novina koju smo tu uveli, da prvo rođeno dete za novu godinu će dobiti prosečnu neto zaradu u Republici Srbije. To je neki iznos za sada oko 60-70 hiljada, naravno to je promenljivo i nadamo se da će da raste. Usvojene su i tačke koje se odnose na izmene finansijskih planova kako bi se omogućila realizacija nekih projekata koji se financiraju sa nivoa ministarstava. Mi smo navikli u Prijepolju da dosta i sredstva koja dobijemo da stoje u budžetu opštine, to tu stvar menjamo i krenuli smo da trošimo sredstva, bar ona što smo dobili, a trošimo i svoja sredstva. Danas smo doneli odluku da odredimo deo sredstava koji treba financiramo za blok stadion u iznosu od negde oko 20 i neki milion dinara. Takođe, iz 2021. godine stoje sredstva za ekopark Ravne, to je poslednja završna faza, treća faza ekoparka Ravne, iznos od 7 miliona koji smo dobili od Ministarstva zaštite životne sredine, milion je bilo predeljeno za projektno tehničku dokumentaciju, ostali 6 miliona i naše učešće od 1.700.000 ide za izvođenje radova i nadam se da ćemo sledeće nedelje već imati nabavku i za ekopark Ravne, za stazu pored Mileševke. Stigao je odgovor
odgovor kancelarije i da ćemo imati za blok stadion još neki sitniji projekata kao što je vrtić na kolovratu i sljedeće nedelje očekujemo da ćemo raspisati javne nabavke za izvođenje radova u vrijednosti preko 100 miliona dinara, što u Prijepolje nije zapamtilo ni za godinu dana, ne za da u jednoj nedelji se raspiše toliko javnih nabavki. Opština Prijepolje ove godine obezbedila je 30 miliona dinara za mere energetske efikasnosti. Po konkursu 134 domaćinstva ispunilo je uslove, a najviše sredstava opredeljeno je za termoizolaciju, odnosno fasadu, dok je na drugom mestu zamena stolarije. Negde oko 15 domaćinstava koristilo je više mera. Mislim da smo mi opština koja najviše izdvaja sredstava i najviše je dobila u prošloj godini 21 milion od Ministarstva rudarstva. Također smo danas doneli odluku da i ove godine aplicirati na otvoreni poziv ministarstva, idemo sa istim iznosom, opština 9 miliona, tražimo od ministarstva 21 milion i nadamo se da će nam odobriti da nastavimo ovu energetsku efikasnost i da efikasno radimo i u budućem vremenu. Na sednici su usvojeni izveštaj o radu i financijski izveštaj za prošlu godinu ustanova, muzeja, biblioteke, doma kulture, centra za socijalni rad, predškolske ustanove Miša Civijević i turističke organizacije Prijepolje. Kako bi što pre dobili subvencije, poljoprivrednici nakon što predaju zahtev za podsticaje moraju redovno proveravati svoje e-sanduče na portalu e-uprave kako bi prihvatili rešenja koja tim putem tek postaju pravosnažna, što onda omogućava isplatu sredstava. Iako je ministarstvo izdalo saopštenje o neophodnosti provere e-sandučeta, nemali broj poljoprivrednika nije bio upućen u ovu proceduru. Ono što je zadnjih dana problem u poljoprivredi kod tih poljoprivrednih proizvođača jeste to e-sanduče, odnosno što nisu preuzeli rešenje iz tog e-sandučeta. Hoću da kažem da su sada aktualni, znači ti podsticaji u poljoprivredi, već su raspisani javni pozivi za biljnu proizvodnju, odnosno po hektaru, javni pozivi za tov jagnjadi, jaradi, teladi i svinja, i to je završeno juče. Ono što treba reći da su poljoprivredni proizvođači sa Zlatiborskog okruga, vidim da su ažurni, da je bilo dosta tih podsticaja koji su predali. Hoću da kažem da ta rešenja koja nisu preduzete za sandučeta moraju da odrade kako bi bili isplaćeni podsticaji ono po hektaru. Mi smo poslali obaveštenja svim lokalnim samoupravama, negde otprilike oko 12.000 nisu otvorena ta sandučad. Mislim da su lokalne samouprave dobili sve te obaveštenja i nadam se da će u nekom narednom periodu poljoprivredni proizvođači prihvatiti rešenje iz e-sandučeta. Ono što treba dodati jeste ako sami znaju to da odrade, ako ne znaju neko iz komšiluka od prijatelja, poznanika, može im to odradi, ako ne ovde u lokalnoj samoupravi, znači u start-up centru, u Priboju, mogu da se jave ljudima koji to fenomenalno rade, mislim da je ekipa koja je dobra i nadam se da su i kad su bili subvencije, da su nam mnogo pomogli i da pomažu svojim poljoprivrednim proizvođačima kako bi ostvarili te subvencije koje im sleduju. U narednom periodu očekuju da će biti još javnih poziva i da ti ljudi koji ispunjavaju uslove da konkurišu za javne pozive i nadam se da je država ove godine odvojila dosta sredstava za poljoprivredu, nekde oko 119 milijardi dinara, da će poljoprivredni proizvođači iz Priboja iskoristiti priliku i iskoristiti te podsticaje kako bi i na ovom regionu, odnosno u opštini Priboj, došlo tih investicija od republičkog nivoa. Što se tiče konkurisanja za subvencije na Zlatiborskom okrugu, zašto su poljoprivredni proizvođači najviše zainteresovane, odnosno šta je to gde najviše konkurišu za subvencije države? Pa ono što svi konkurišu jeste ta po hektaru, jer svaka obradiva površina koja se koristi, ona može da dobije subvencije, to je ove godine bilo 18.000 po hektaru, naravno, i bilo je 100 litara dizel goriva, znači gde je bila refakcija za 100 litara po hektaru, znači to poljoprivredni proizvođači mogu da iskoriste i nadam se da će poljoprivredni proizvođači do kraja godine to iskoristiti, jer ta refakcija za gorivo nema ograničenja, znači mogu da ga koriste preko cele godine. Što se tiče ovog tova, znači ljudi koji se bave stočarstvom imali su, mogu su da podnesu zahteve za tov, jagnjadi, jaradi, teladi i junadi i nadam se da će u narednom periodu biti javni poziv za umatične krave, za krave koje nisu umatične, znači bit će još za nabavku grla u stočarstvu, onda će biti u biljnoj proizvodnji, će biti za nabavku mehanizacije i nadam se da će ti poljoprivredni proizvođači iskoristiti ova sredstva koja država subvencioniše, odnosno koja daje za poljoprivrednu proizvodnju na Zlatiborskom okrugu. Znači, najviše je poljoprivrednika koji se bave biljnom proizvodnjom, šta to prednjači u biljnoj proizvodnji na Zlatiborskom okrugu? Pa evo, što se tiče
te proizvodnje koja je, što kažu reper u Zlatiborskom okrugu, možemo da kažem da je to biljna proizvodnja mnogo veća nego što se tiče stočarstva, ali moramo da kažem i to da biljne proizvodnje nema bez stočarske proizvodnje. Možemo da kažemo da bez tog stajnjaka ne može da ostane ni biljna proizvodnja i mi apelujemo na svim našim sastancima, radionicama, predavanjama da se ljudi bave tom stočarskom proizvodnjom jer država daje izuzetna sredstva kao podsticaj za tu stočarsku proizvodnju. Što se tiče biljne proizvodnje, ono što hoću da kažem jeste da je u nekom prošlom periodu, zadnje 2-3 godine, bila najaktuelnija malina i negde otprilike mi na Zlatiborskom okrugu imamo oko 5000 hektara pod malinama. Ono što je trend u zadnje 2 godine jeste da je cena malina u padu i mislim da su poljoprivredni proizvođači se malo, što kažu, više neće se baviti ovom proizvodnjom, počeli su da manje ulažu, a s čim se manje ulažu u malinu, znači da je rost lošiji, da su biljne bolesti štetočine na zavidnom nivou i dolazi do propadanja malina. Ja bih ovom prilikom apelao na poljoprivredne proizvođače da se ono što su do sad imali što se tiče maline da to obrađuju i ne moraju da to budu neki hektari, što ja znam, velike količine, znači otprilike ta čovjek koji obrađuje nekih 20-30 ari sa svojom porodicom mora da može da to odradi i ne mora da plaće nekoga da bi to morao da, što kažu, da odradi. Mislim da u nekom narednom periodu ti ljudi koji se budu bavili sa proizvodnjom maline, ali da to bude neka proizvodnja do 25-30 ari, da mogu da nastave sa tim i da će cena maline najverovatnije u nekom narednom periodu i da rasti. I mislim da je to neki strateški, nije strateški proizvod, ali proizvod koji će biti sigurno potražen u nekom narednom periodu i nadam se da će poljoprivredni proizvođači koji budu ostali da se bave ovom proizvodnjom, da će imati korist i da će biti zadovoljni i oni i njihovi porodice. Je li primećena ekspanzija neke biljne vrste u poslednjih 2-3 godine osim maline, da li se ljudi opredeljuju i za uzgoj neke druge biljne vrste? Pa mi moramo da kažemo da smo mi, što se tiče Zlatiborskog okruga, tradicionalne proizvodnje šljiva i mislim da se ljudi vraćaju na šljivarstvo. Ono što mi zapažemo kao poljoprivredna savjetodavna stručna služba da se zadnje godina povećava proizvodnja, to je proizvodnja borovnice. Znači, mada i ta proizvodnja borovnice, mogu da kažem da je za jedan hektar, ako se to radi, što kažu, intenzivno, negde otprilike treba 50.000 eura za jedan hektar borovnice, to su velika ulaganja, mislim da to poljoprivredni proizvođači koji su nekim plićim džepom i koji imaju prihode samo od poljoprivrede, teško mogu da se upuste u tu priču. To je za one ljude koji imaju malo više para, ali ja predlažem da ljudi sa Zlatiborskog okruga se opredele za malinu i za šljivu i naravno ko ima novca može za borovnicu da se bave proizvodnjom borovnice i smatram da su ti proizvodi koji na našem području najbolje opstaju i imaju najbolje uslove. Što se tiče šljive, gde je najbolje plasirati, kako se ona najbolje isplati, kako ide u stvari otkup šljive na našoj? Pa, što se tiče šljivarstva, moram da kažem ne samo šljivarstva, nego što se tiče svih tih voćarskih proizvoda, najbolje da se preradi to, sve što se proizvode, ne prodaje u tom svežem stanju. Mislim da što se tiče samog šljivarstva, da je najbolje da se vrši sušenje šljive, jer to je najbolji proizvod i to mislim da ima nekog potencijala, ima izvoza, a ono što se ne osuši, znači može se da se preradi u alkohol i da se prodaje kao rakija. Mislim da poljoprivredni proizvođači ne mogu da prodaju tu destilovanu rakiju koja je, mogu samo što kažu, tu prvu destilaciju, a dok tu drugu destilaciju ne mogu, moraju da imaju registrovano preduzeće i to preduzeće koje je registrovano jedino može tako da prerađuje, odnosno da prodaje rakiju ili da oni registruju svoju firmu. Koje su vrste najzastupljenije u poslednje vreme? Pa ovde kod nas najzastupljenije su čačanske šljive, čačanska rodna, čačanska lepotica, mada u poslednje vreme vidim da i Stenle je dosta aktuelan i nadam se da u kombinaciju te sve tri zajedno je možda taj proizvod koji mi hoćemo je i najbolji. Ono što hoću da kažem jeste da je Stenle najbolja za sušenje, dok su ove ostale dobre za destilaciju, odnosno za proizvode koji naši poljoprivredni proizvođači mnogo vole, a to je alkohol. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Nema na čemu. U cilju podrške osobama sa smetnjama u razvoju, humanitarna organizacija Divovi Zlatara i Beogradsko udruženje Naša kuća planiraju realizaciju projekta kroz koji će osobe sa smetnjama u razvoju i u ovoj sredini biti uključene u jedan vid socijalnog preduzetništva. Značaj projekta, ali i važnost što veće uključivanja ove ranjive kategorije stanovništva, predstavljen je danas na tribini u Domu kulture u Novoj Varoši.
Na tribini podrška osobama sa smetnjama u razvoju kroz socijalno preduzetništvo govorila je Anica Spasov, predsjednica Udruženja za podršku osobama sa smetnjama u razvoju Naša kuća iz Beograda, koji funkcionišu kao jedno socijalno preduzeće. Ovo udruženje aktiviralo je socijalno preduzetništvo kroz niz aktivnosti, pa tako angažujući 7 profesionalaca i 30 radnika sa smetnjama u razvoju, otpočelo je sa linijom za proizvodnju hrane, odakle dnevno izađe 200 obroka. Imaju i proizvodnu slatku liniju, odakle na tržište kao proizvod plasiraju čoko malinu i čoko šljivu, a bave se i cateringom. Rade i hidroponsku baštu gdje proizvode mikrobilje posebnom inovativnom tehnologijom, tako da se je pokazalo da osobe sa smetnjama u razvoju, ako imaju adekvatnu podršku, mogu da rade i kompleksne stvari. U saradnji sa japanskim organizacijama Jika i Ikoma proizvode papir od praznih paklica cigareta. Ovo je tradicionalni način proizvodnje koji se u Japanu neguje vekovima. Ovaj papir posebno je tražen na tržištu, a koristi se za slikanje, izradu čestitki, kalendara, vizit karti, ukrasne ambalaže. Upravo je ovaj posljednji projekat povezao humanitarnu organizaciju Divovi Zlatara i Našu kuću sa idejom da se osobe sa poteškoćama u razvoju i u našoj sredini priključe i krenu u ovu vrstu socijalnog preduzetništva. Mi ćemo Divovima Zlatara dati opremu za proizvodnju papira, kompletnu opremu, da ćemo, znači, to znanje, know-how koji se odnosi na proizvodnju papira, ali ćemo dodatno dati i čitave program rada na radnom osposobljavanju i angažovanju ljudi koji će raditi taj papir, za početak tako, toliko, ali imamo nameru da tu proizvodnju nekako proširimo i sa tim posudama za koje će menjati plastične posude i da onoliko koliko mi napredujemo u razvoju nekih proizvoda, također će i oni napredovati. Najznačajniji je moment zapravo angažovati ljude, mlade ljude koji se ne mogu zaposliti, i onda je to jedna sasvim druga priča i druga atmosfera u zajednici. Ljudi koji puše, eto, malo mogu da operu svoju savest time što će da sakupljaju paklice, doći će da vide ko to radi i tako se pravi jedna nova veza u zajednici i ti ljudi nisu onda izopšteni, nego će njihove komšije da shvate da to što su oni doneli, od toga će neko napraviti vrlo vredan proizvod. Kroz ovaj program socijalno i ekonomsko osnaživanje osoba sa poteškoćama u razvoju moglo bi da krene već od jeseni. Ja mislim da ćemo mi već na jesen imati kompletan program sa obukama i sa kompletnom opremom gdje ćemo moći da radimo. Naravno, važno je da nađemo prostor, koliko znam to će biti škola, otići ćemo da vidimo kakvi su uslovi, gdje mogu da se organizuje ta proizvodnja. Socijalno preduzetništvo kod nas je nov pojam, dok je u svijetu i Europi to izuzetno prepoznato, pa su osobe sa invaliditetom kroz organizacije uključene u pružanje inovativnih usluga u zajednici, te u proizvodnju zanimljivih proizvoda koji svakako imaju svoje mjesto na tržištu. Za ovu kategoriju teško zapošljivih svakako je bitno ekonomsko osnaživanje, ali im je značajniji taj socijalni aspekt, ističe Spasov. Razlika između zapošljavanja i tog socijalnog momenta ide u korist socijalnog momenta, jer je njima jako važno da budu aktivni članovi zajednice, da budu dobre komšije, dobri drugovi, prijatelji, kolege, a to je sada zapravo nemoguće, jer čak i zakon o zapošljavanju osoba sa invaliditetom je vrlo restriktivan, on ne poznaje ljude koji imaju kompleksnije probleme u razvoju kao radno sposobne, niti ih zapošljava. Ovo je način da mi zapravo tim ljudima damo te nove uloge koje će ih osamostaliti i koje će uticati na njihov stav u životu, na njihovo raspoloženje i uopšte na njihov jedan status koji će biti mnogo značajniji i humaniji nego do sada. Humanitarna organizacija Divovi Zlatara, koji su inicijatori buduće saradnje sa udruženjem Naša kuća iz Beograda, već realizuju 2 projekta u koji su uključene osobe sa smetnjama. Jedan je pod nazivom Granice koje spajaju, međugranična saradnja sa susednom Crnom Gorom, u koju su uključene osobe sa poteškoćama u razvoju i iz Priboja i Prijepolja.
a drugi je motivaciona biobašta koja ima itekako velike benefite za osobe sa poteškoćama u razvoju, gde oni kroz sticanje novih veština imaju priliku i da se druže i uživaju u plodovima svoga rada i pritom provode jedno vreme u prirodi na otvorenom. Sve u cilju upravo razvijenja tog socijalnog preduzetništva, to smo mi sve krenuli pre nego što saradnje sa našom kućom. Evo, nadam se da ćemo kroz tu saradnju da još više razvijamo to socijalno preduzetništvo i da zaposlimo upravo osobe sa smetnjama u razvoju, da oni ostvare tu pravo svoje na penziju, ali da dokažu jednostavno da žele da budu ravnopravni članovi društva i da su da to zaslužuju. Ova tribina imala je za cilj i međusobno povezivanje udruženja osoba sa smetnjama u razvoju iz opština Priboj i Prijepolje sa udruženjem Naša kuća, kako bi i oni mogli napraviti neki od vidova saradnje. Pa ja se iskreno nadam da će ceo region da ima benefite od ovog naše saradnje, koju sam evo ja inicirala, ali naravno prvenstveno Nova Varoš, ali smo pozvali i Priboj, udruženje osoba sa smetnjama u razvoju iz Priboja, i tu su došli. Naravno, pozvali su me i iz Prijepolja, Centar za socijalni rad, tako da se nadam da će i oni da uspostave neku komunikaciju i da njima pomognu. Projekat ručne izrade papira koji će zaživeti u Novoj Varoši od jeseni, kako kažu učesnici današnje tribine, finansira japanska organizacija JICA ICOMA. Juče je održana okružna smotra recitatora u Kosjeriću, na kojoj je učestvovalo i 6 učenika iz Priboja. Učenica Mašinsko-elektrotehničke škole Vera Maglov, mentor Nenad Penezić, osvojila je 3. mesto. Prema propozicijama takmičenja, na republičkom nivou nastavljaju samo prvoplasirani na okrugu. A u četvrtak 18. aprila sa početkom u 20 časova u bioskopu Doma kulture u Priboju biće prikazan film Sunce mamina. Likove tumače Pavle Čemerkić, Branka Katić, Denis Murić, Alisa Radaković, Pavle Mensuri, Dubravka Kovjanić. Relja, romantični 17-godišnjak, organizuje sahranu svoje bake kada shvati da je to način da smuva devojku u koju je zaljubljen. Sunce mamino je topla i melanholična ljubavna komedija o odrastanju tinejdžera na ulicama i krovovima Beograda u kojoj naš protagonista, Relja Noveski, manevriše između ljubavi i smrti. Film Sunce mamino biće prikazan u četvrtak 18. aprila sa početkom u 20 sati u bioskopu Doma kulture u Priboju. Ulaznice po ceni od 350 dinara su u prodaji u sredu i četvrtak od 10 do 14 časova i sat vremena pre prikazivanja filma. Depresivan lik, dosadan, smara, smrdi. Zlatibore, pita i taru. Knjiga autora Ranka Milanovića, Siniše Spasojevića, Danijele Ćirović i Biljane Mihajlović predstavljena je u Kulturnom centru na Zlatiboru. Publikacija Zlatibore, pita i taru je nedavno izašla iz štampe. Izdavači su javno preduzeće, Nacionalni park Tara, turističke organizacije Tara Drina, Bajna Bašta i Zlatibor. Promocija knjige Zlatibore, pita i taru održana je sinoć u Kulturnom centru na Zlatiboru. Književno veče otvorio je dečji hor Mlađani građani i Slobodan Mulina, legendarni pevač koji je ovom prilikom i otpevao deo poznate pesme Zlatibore, pitaj taru, zlatiborskog pesnika Mihajla Ćupovića. Vladimir Živanović, direktor turističke organizacije Zlatibor, kaže da je ova dvojezična knjiga nastala kao plod dobre saradnje Nacionalnog parka Tara, turističke organizacije Tara Drina i turističke organizacije Zlatibor, koja godinama traje u okviru turističke regije Zapadna Srbija i predstavlja iskorak u njenom daljem razvoju. Ovo je klasična monografija iz koje mogu da se nauče mnoge mitovi, legende, običaji, verovanja i neke specifičnosti i za Zlatibor i za Taru. Po prvim onako reakcijama sve su pozitivne kritike, verujem da će knjiga i ova publikacija, monografija naići na jedan pozitivan odziv, da će biti sve više i više novih izdanja, da će se tiraži u tim izdanjima povećavati i da ćemo nastaviti dobru saradnju, jer da podsjetimo i naše gledalce, već dugi niz godina poslujemo i zajedno funkcionišemo u turističkoj organizaciji regije Zapadna Srbija i ovo je još samo jedan dodatni iskorak kako bi se još bolje učvrstile veze između Zlatibora i Tare. Zamenik direktora turističke organizacije Tara Drina, Bajna Bašta i jedan od autora, Siniša Spasović, naglasio je da je ovo knjiga za buduće generacije i knjiga u kojoj će se tek pričati.
Možda malo romantično, da kažemo, viđenje naših legendi, starih zanata, priča o prošlosti, kulturno-istorijskom nasleđu, o turizmu. Negde mi smo, kad smo počeli da pričamo, krenu da kažemo pre svega od promocije od turizma i da uvežemo naše dve destinacije. Ranko Milanović iz Nacionalnog parka Tara i jedan od autora objasnio je kako je knjiga nastala. Ideja je bila da predstavimo tradiciju ovog kraja, koja se nažalost polako zaboravlja i sve manje ljudi koji mogu da govore o tome, a ono što nam je bio osnovni cilj u stvari jeste da to predstavimo na jedan bitak način. Ja sam nekako stalno ponavljao nešto kao politički zabavnik, da mogu sve generacije da ga čitaju i mislim da smo to dobili. Veoma zanimljive i edukativne tekstove koji donose obilje informacija o Tari i Zlatiboru priredila je Danijela Ćirović, koja se timu poslednja priključila, a radeći na knjizi kaže da je mnogo naučila o ovom području i našoj tradiciji. Ono što bi ljudi, u principu većina ljudi mogli da nauče, jeste, imamo znači dve stvari koje se vezuju za Bajinu Baštu i za Zlatibor. Za Bajinu Baštu Drinska regata, svi znamo Drinsku regatu, jel da svi dolazimo, znamo da je splavaranje tradicija Bajine Bašte, ali ne znamo da je ta tradicija zapravo nastala iz neke potrebe, jel da, tamošnjeg stanovništva da se bave određenom delatnošću i da zarade novac i da prebace, jel da, tu građu. A s druge strane, slična priča je sa pršutom na Zlatiboru. Niko na Zlatiboru nije smišljao, eto, nove recepte, jel da, pravi ne znam kakve specijalitete, nego je to opet bila potreba da se sačuva hrana za neki, znači, zimski period, za neke dane kada su niske temperature, kada nema toliko hrane, jel da, u okolini. Prvi utisak na čitaoca ostavljaju izuzetne ilustracije Biljana Mihajlović, koja navodi da je ilustrovanje ovakve knjige bio pravi izazov. Ljudi super reaguju, kao da je bilo potrebno da se napravi jedna knjiga koja ovako u stvari jeste tradicionalna i u vremenu kada kada svi instant, onako kada brzo prolazi, kada se brzo zaboravlja, ova knjiga je u stvari osveženje jer je vanvremenska i tu, znači, dobra je i za neke mlade generacije koje već postoje, da neko koje dolaze i za neke starije ljude da saznaju. Ja sam sama radeći na ovoj knjizi saznala dosta. Sudeći po prvim reakcijama, knjiga će biti rado čitana kao prava porodična knjiga, s obzirom da oslikava svu lepotu celokupne srpske tradicije, nasleđa i jedinstvene prirode, zaključili su autori. Sutra u Priboju fudbaleri FAP-a dočekuju turnir. Odbojkašice završavaju prvenstvo utakmicom sa Crnokosom, a karatisti FAP-a za vikend učestvuju na dva takmičenja. Posle pobede nad Loznicom u sredu sa 2:0, fudbaleri FAP-a sutra dočekuju Tutin. Debi pred domaćom publikom imaće i novi šef struke Vladislav Rosić. Tutin je sa 20 bodova na 13. poziciji tabele Srpske lige Zapad, a FAP i dalje drži drugu sa 8 bodova zaostatka za vodećim borcem. Utakmica FAP Tutin igra se na stadionu pored Lima sutra od 16 sati, a već u sledećem kolu sastaće se dve prvoplasirane ekipe i to u Čačku. Odbojkašice završavaju prvenstvo ovog vikenda. One će na svom parketu sutra dočekati Crnokosu, a utakmica se igra od 13 sati. Mladi karatisti FAP-a za vikend nastupaju na dva takmičenja. Na specijal kupu u Goraždu u subotu nastupit će Tarik Kalić u katama i borbama, a u nedelju na kupu Višegrada pored Tarika i Viktor Drčelić, Andrija Šuljagić, Milica Nikolić i Andrej Savić. Za mlade takmičare ovo će biti provera pred prvenstvo Srbije za poletace, pionire i nade, koji će se održati 20. i 21. aprila u Mladenovcu. U subotu pretežno sunčano i toplo, uz slab i umeren razvoj dnevne oblačnosti, vetar slab i umeren severozapadni, najniža temperatura od 6 do 16, najviša od 25 do 28 stepeni. U nedelju i ponedeljak sunčano i veoma toplo za ovaj period godine, najviša dnevna temperatura od 27 do 31 stepen. Očekuje se relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Izvestan oprez se savjetuje osobama sa srčanim tegobama i hipertoničarima. Nesanica i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. U utorak 16. aprila uslediće će postepena promjena vremena na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, uz pad temperature i pojačan severozapadni vetar. U drugoj polovini sljedeće sedmice osjetno hladnije, sa čestom pojavom kiše i lokalnih pljuskova koji će ponegde biti praćeni i grmljavinom.
Čuli ste kako nas vreme očekuje, a na kraju hronike još jednom pregled najvažnijih vesti. Prijepoljski veštinci usvojili nacrt odluke o dodeli jednokratne pomoći porodiljama sa prebivalištem na teritoriji opštine, kojom je jednokratna pomoć sa 20.000 povećana na 45.000 dinara. Kako bi što pre dobili subvencije, nakon predaje zahteva za podsticaje, poljoprivrednici redovno moraju proveravati svoje e-sanduče na portalu e-uprave kako bi prihvatali rješenja koja tek tada postaju punosnažna, što onda omogućava isplatu sredstava. U cilju podrške osobama sa smetnjama u razvoju, humanitarna organizacija Divovi Zlatara i Beogradsko udruženje Naša kuća planiraju realizaciju projekta kroz koji će osobe sa smetnjama i u ovoj sredini biti uključene u jedan vid socijalnog preduzetništva. Na okružnoj smotri recitatora u Kocjeriću, učenica iz Priboja Vera Maglov osvojila 3. mesto. U četvrtak 18. aprila sa početkom u 20 sati u bioskopu Doma kulture u Priboju bit će prikazan film Sunce mamino, topla i melanholična ljubavna komedija. U subotu u Priboju fudbaleri FAP-a dočekuju Tutin, odbojkašice završavaju prvenstvo utakmicom sa Crnokosom, a karatisti FAP-a za vikend učestvuju na 2 takmičenja. Za vikend sunčano i toplo, od utorka postepena promjena vremena. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve za ovo izdanje hronike. Hvala vam puno na pažnji i ostanite uz naš program.